أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Masih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da će nastaviti da govori u vezi života Hazreti Omera radijallahu anhu i borbe koje su se desile u tom periodu. Iz historijskih knjiga saznajemo da u vrijeme hilafeta Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu Damaskus je bio okružen nekoliko mjeseci i nekoliko kratkog vremena poslije njegove smrti muslimani su pobijedili. I pošto se detalji o ovoj borbi desili u vrijeme Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu, spomenut ćemo ih kad budem govorio o njemu. Sada ću spomenuti događaje koji su se desili kada je Damaskus pobijeđen. Poslije pobjede na Damaskusu Hazreti Ebu Ubejdullah je poslao Hazreti Halida bin Velida u Baku na još jednu ekspediciju. Baka je veliko mjesto između Homsa i Damaskusa. Mejsanun je bila fontana i tu je izbio nesporazum između Bizantijaca i muslimana, ovi koji su išli na ovu ekspediciju, i borba se desila i Bizantinci su pobili veliki broj muslimana tad. Beirut je poznati grad i ta fontana je bila nazvana Einul Shuhada zbog mnogih poginulih tu. Zvala se fontana mrtvih. Ebu Ubejda je postavio Yazid Ebu Sufjan da bude tu u Damaskusu kao glavni i da bi se on pobrinuo da oni pobjede. Taj grad je bio 5 dana hoda od Alepa u gradu Siriji. Yazid kojeg spominjem ovdje je sin od Ebu Sufjana. Abu Zahra Košeiri je poslan u drugo mjesto, ali ti ljudi su se složili da potpišu ugovor. Basnija je se zvao taj grad koji je blizu Damaskusa. Taberijes, glavni grad Jordana, Šuharbil bin Aslana je osvojio cijelu zemlju i ljudi iz tog grada Tiberijes su se također složili na ugovor mira. Hazreti Halid bin Velid se također vratio kao pobjednik iz Bake. Također u Balbeku ljudi su prihvatili sporazum mira. Prema historijskim zapisima ovaj grad je otprilike 3 dana hoda od Damaskusa. To jeste ova
kad se spominje 3 dana hoda ili to se misli na transportaciju tad u tog vremena kao što je bilo, išli su s konjima ili pješke ili na kamilama. Hazreti Ebu Ubejda je pisao Hazreti Omeru radijallahu anhu i rekao je da je saznao da je car Herkelije se nalazio u nekom gradu, ali je rekao ne znam da li da napadnem prvo Damaskus ili taj grad. Fail se zvao grad. Hazreti Omer radijallahu anhu mu je odgovorio prvo napadni Damaskus i pobijedi ga zato što je to glavni prolaz u Siriju, a onda također pošalje armiju prema Fehlu tako da oni ne mogu ići prema tebi. Ako Fehl je pobijeđen prije Damaskusa u redu je, ali ako ne, onda ostavi kao mali dio vojske u Damaskusu kad ga pobjediš i kreni sa velikom armijom prema Fehlu. I također mu je naredio druge planove šta treba da uradi prema Palestini. Čim je Ebu Ubejda dobio pismo od Hazreti Omera radijallahu anhu, on je poslao 10 komandanata prema Fejlu, a on je krenuo sa Halidom bin Velidom u Damaskus. Kad su Bizantinci primijetili da muslimanska armija dolazi, oni su onda pobjegli. I tada je rijeka bila puno nadošla i bilo je vrlo teško da se putuje. Bile su velike poplave. Heraklije nije mogao da pošalje pomoć u Damaskus, ali muslimani su bili vrlo istrajni. Kada su kršćani vidjeli koliko su muslimani istrajni, poslali su poruku Ebu Ubejdi. Hazreti Ebu Ubejda je poslao Muaz bin Džabel da bude kao pregovarač. Hazreti Muaz bin Džabel je predstavio islamsko učenje neprijateljima. Oni to nisu htjeli da prihvate. Neki od Bizantinci su rekli ako muslimani odu i napadnu na Perziju i napuste njihovo to mjesto, da će oni im dati blizu Jordana neke pokrajine, ali kao muslimani moraju da napuste. Hazret Muaz nije prihvatio ovaj njihov predlog i oni su, Bizantinci su tražili da razgovaraju sa Ebu Ubejdom. Onda su Bizantinci poslali novog njihovog pregovarača i kad je on došao gdje su muslimani, Hazreti Ebu Ubejda je došao, sjeo je na zemlju i pregledao je strijele. Ovaj je kršćanin razgledao, svi su mu izgledali isto i onda je na kraju pitao ko im je komandant. Ljudi su pokazali na Ebu Ubejdu, on je bio iznenađen i upitao je da li si ti komandant muslimanske armije. Ebu Ubejda je rekao da jeste. On je rekao da ćemo svim vojnicima 2 kao zlatna dukata ako se povuku iz tog mjesta. Hazreti Ebu Ubejda je odbio to i bio je vrlo nepristojan, ljut i vratio se. Hazreti Ebu Ubejda je rekao muslimanima da se pripremi kad je vidio njegovu reakciju i također je poslao pismo Hazreti Omeru radijallahu anhu. Hazreti Omer radijallahu anhu im je dao dozvolu da idu naprijed. Rekao im je da budu strpljivi i da će im Allah pomoći. Hazreti Ebu Ubejda je pripremio svoju armiju, ali Bizantinci nisu napadali. Sljedeći dan Hazreti Halid bin Velid je sa svojim konjanicima napao
i tada se borba započela. Kad su Bizantinci vidjeli kako su muslimani istrajni, oni su odlučili da se povuku i onda je Hazreti Halid bin Velid rekao da su se oni iscrpili, Bizantinci, da je vrijeme sada za najveći napad i tako su ih pobijedili. Zbog toga što su kršćani razvlačili taj napad, jednostavno to je bilo da dobiju dovoljno vremena da im pomoć može doći, pristići. Hazreti Halid bin Velid je rekao Ebu Ubejdullah da trebaju da odmah napadnu i da je ovo bila njihova strategija. Pred zoru Hazreti Ebu Ubejda je pripremio armiju. Bizantinci su otprilike, njihova armija je bila oko 50.000. Heikel i Salabi su dvojica historičara koji su pisali u vezi Hazreti Omera radijallahu anhu. Oni zapisuju da je armija bila 80 do 100.000 Bizantijaca i poslije su muslimani pobijedili. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao da sva ta zemlja ostaje s vlasnicima. Rekao je da imovina ljudi, njihovi životi, bogomolje, sve treba da bude pod zaštitom. Jedino mogu da uzmu zemlju da bi pravili džamije. Znači jedinu zemlju koju mogu da uzmu jeste onoliko koliko je dovoljno da naprave džamiju, a sve ostalo ostaje sa njihovim vlasnicima. Borba Bejsan, kad je Hazreti Šahbil pobjedio u borbi Feher, njegova vojska sa Hazreti Amar su otišli prema ovom mjestu. Kada su neprijatelji saznali da nekoliko komandanata muslimanskih idu prema ovom mjestu, oni su se sakrili u svoje tvrđave. Hazreti Šahbil je osvojio Bejzan čim je došao tu nakon nekoliko dana. Samo je bilo nekoliko malih borbi, muslimani su se borili i pobijedili su ih. Ostali prisutni tu su tražili da se potpiše ugovor mira i muslimani su to prihvatili. Onda Tiberias borba, kad su ljudi koji su živjeli u Tarbisu, oni su tražili da potpišu ugovor mira, ali da to bude potpisano sa komandantom Hazreti Šrahalbil. Abu Aval je prihvatio njihove uslove i također neki su se tražili da se migriraju u Damaskes, što im je dozvoljeno. Neki su se odselili tako da bi se muslimani mogli naseliti. To je sve bilo u tim ugovorima i oni su trebali da daju 1 dinar poreza godišnje i neke usjeve također. I tako je taj ugovor bio potpisan oko Jordana. Vijesti su poslate Hazreti Omeru radijallahu anhu u vezi ove pobjede. Onda pobjeda na Hamsu u 14. hidžretskoj. Hazreti Ebu Ubejda je krenuo prema Humsu, grad u Siriji, vrlo važan grad, mnoge borbe su tu bile. Taj grad je između Damaskusa i Alepa. Također tu je bio hram gdje su ljudi širom iz mnogih gradova dolazili da obožavaju. Bizantinci su željeli da napadnu i dalje. Velika se tu borba desila. Oni su izgubili. Hazreti Halid bin Velid i Ebu Ubejda su pobijedili Hums. Bizantinci su smatrali da muslimani se neće znati dobro boriti na otvorenom polju i da će ih oni pobijediti. Također su se očekivala pomoć od Herkelija.
ali vojska Sada bin Abi Vakasa je zaustavila tu pomoć od njega. Njegova vojska je išla na Irak. Historičari su pisali da iako su Bizantici imali obuću napravljenu od kože, bilo bi im mnogo hladno, dok su muslimani imali običnu obuću, ali to ih nije kao zaustavljalo, bile su niske temperature tad. Bizantici su čekali pomoć od Heraklije, a to nikada nije stigla, ta pomoć. Onda također oni su se nadali zbog niskih temperatura da će muslimani napustiti, ali muslimani nisu napuštali i onda niske temperature su također prošle i onda ljudi iz Humsa su rekli da muslimani neće napustiti i oni žele da stupe u primirje. Oni su također rekli da će plaćati džiziju isto kao ljudi iz Damaskusa. Ovo je bilo napisano Hazreti Omeru. Hazreti Omer je rekao: ostanite tu, okupite sva jaka arapska djela i ja ću odavde da vam šaljem pomoć redovno. Marđarun je nova bitka i mjesto je to blizu Damaskusa u 14. poslije hidžre. Tu je Hazreti Halid bin Velid došao. Heraklije je saznao da su oni tu, poslao je Teodorusa da ih napadne. Ebu Ubejda je sa svojom armijom krenuo iz Marđarun mjesta. Situacija muslimana u to vrijeme je bilo je puno hladno, muslimani su imali dosta ranjenih, oni su tu kampovali i taj Teodorus je bio sa svojom armijom. Kad je noć došla, Teodorus je napustio i to mjesto je bilo prazno. Teodorus i Hazreti Halid bin Velid su se borili. U stvari, kad je saznao da je Teodorus otišao prema Damaskusu, složio se sa drugim komandantom da ga prati, ovog Teodorusa sa svojom armijom. I onda Jezid bin Ebu Sufjan je također saznao šta je Teodorus planirao i on je krenuo sa svojom armijom prema njemu. Tu se borba desila. Hazreti Halid bin Velid je poslije došao i napao je Teodorusa sa zada, tako da su oni muslimani su bili mnogo jači, mnogo je neprijatelja poginulo i oni samo što su pobjegli ostali su živi. Tu je bio ogroman ratni plijen i Hazreti Jezid bin Ebu Sufjanova armija i od Halida bin Velida su podijelili ovaj ratni plijen. Hazreti Jezid je otišao u Damaskus, a Hazreti Halid bin Velid se vratio Ebu Ubejdi. Hazur opet govori da ovaj Jezid što se spominje je sin od Hazreti Ebu Sufjana. Kad je Hazreti Halid bin Velid otišao prema da prati Teodorusa, Ebu Ubejda je otišao u Šems. Muslimani su ubili mnogo ovih komandanata, a Ebu Ubejda je ubio Šenes. Zato što je bilo mnogo
lešova tu, onda je bio je čudan jak miris. Onda je Ebu Ubejda krenuo sa svojom armijom prema Hamadu. Hamad je stari grad u Siriji i 5 dana je hoda od Damaskusa. Ljudi iz ovog mjesta su se složili da će slušati islamsku vlast. Također još jedan grad blizu koji je Šehzar od Hamada, blizu Hamada su i oni su se složili da potpišu ugovor. Onda su Selamija mjesto bilo je osvojeno. Onda su Lazihija je bila isto osvojena, sljedeće mjesto u 14. Poslije Hidžre pod komandom Ebu Ubejda. To je na obali Sirije. Kad su ljudi iz Lazikija saznali da muslimani dolaze, oni su se zatvorili u svoje tvrđave i pripremili su se na borbu. Oni su smatrali da mogu da se daju otpor muslimanima i nadali su se da će im Hereklija poslati pomoć preko mora. Muslimani su ih pobijedili. Hazreti Ebu Ubejda je bio vrlo spretan u borbi i napravio je 2 plana kako da osvoje ovo mjesto. Također nije želio da se ova borba produži puno zato što će i zaustaviti da idu u Antakiju. Jedno večer je rekao da izrove rovove koji mogu da sakriju osobu koja jaše na konju i onda su ih pokrili su to travom. Tada su i onda se kao krenuo da se vraća prema Hamsu. Ti ljudi iz tog mjesta kada su vidjeli da se muslimani povlače, bili su presretni, otvorili su kapije svog grada. U isto vrijeme Hazreti Ebu Ubejda navečer se vratio sa svojom armijom i sakrili su se u te rovove i onda su ih napali izutra. Muslimani su osvojili ta vrata grada. Unutra u toj tvrđavi je nastao veliki strah i panika. I onda im ništa drugo nije preostalo nego da prihvate muslimansku tu vlast i onda su oni potpisali ugovor. Crkva im je bila ostavljena pod njihovim komandom. Oni su morali da plate džiziju i onda i također u tom mjestu je džamija bila napravljena uz tu crkvu njihovu. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao da tu ne trebaju više da napadaju, da se bore. Kinesarin pobjeda se desila u 15. poslije Hidžre. Halid bin Velid je poslat tu sa armijom. To je u provinciji Alepo se nalazio taj grad u planinskom predjelu. Hazreti Halid bin Velid je došao u Hader mjesto koje je blizu Alepa. Bizantijci su tu došli da se bore protiv muslimana. Komandant Minas je bio sljedeći posle Hereklija. Borili su se tu kao što je bio arapski tradicija. Oni bi izašli iz grada i postavili bi kampove. Tako su radili i Bizantijci i tu su se borili. Onda su ti ljudi poslali pismo Halidu bin Velidu da su bili natjerani da se bore protiv njega i da su oni Arapi i da nisu nikad htjeli da se bore i da im se oprosti. Hazreti Halid bin Velid je pristao na ovo, nije ih više
napadao, Halid bin Velid je nastavio da ide za onim Bizanticima koji su bježali. Oni su se sakrili u nekoj tvrđavi. Hazreti Halid bin Velid im je poslao poruku i rekao da se sakrijete i na nebo u oblacima. Uzvišeni Allah će vas nama kao spustiti, kao bacit će ih njima. Nekoliko dana poslije oni su boravili u toj tvrđavi i ti ljudi od Kenesarin poslije nekoliko dana su rekli da žele da potpišu ugovor mira, kao što su ljudi iz Hamsa. Kako god, Halid bin Velid je već bio im izrekao kaznu zato što su oni prekinuli ugovor mira prije i on je i ti ljudi iz te tvrđave su pobjegli u Antakiju zbog te izrečene kazne. Muslimani su srušili ovu tvrđavu zato što su morali da ispuni tu kaznu koja je bila izrečena, ali poslije oni su također dali zaštitu ljudima koji su ostali tu. Zapisano je da se kuće podijelile i u pola njih je živjeli su muslimani, a u pola ovi drugi ljudi. Prema jednom hadisu kaže se da su muslimani uzeli jedan dio te zemlje i napravili džamiju, a ostalo je bilo ostavljeno tim ljudima koji su živjeli tu. Ljudi su koji su otišli u Antakiju vratili se i rekli su da će plaćati džiziju. Onda Kasarija u 15. hidžretskoj se desila ta borba. Također je grad na obali. Postoje razni hadisi u vezi vremena kad se ovo desilo. Jedan hadis kaže u 15. poslije hidžre, neki kažu u 16. neki kažu u 19. neki u 20. Znači imaju različite zapisi u vezi ovoga. Hazreti Amar bin Alas i Šrahbi su pokušavali da pobjede Bizantice koji su bili u Palestini. Bilo je vrlo teško zato što ih je bilo mnogo više nego muslimana i bili su više opremljeni, a Trabun, jedan od najspretnijih komandanata Bizantijaca, je bio glavni komandant. On je svukud poslao svoju armiju tako da on može da bude glavni u širom prostoru. Ostavljao je znači svugdje svoje komandante. Onda je čekao arapsku armiju. On je bio ubijeđen da će da pobjedi Arape i da će ih oslabiti. Hazreti Amar bin Alas je shvatio kakva je ovo situacija i ako on dođe sa cijelom svojom armijom, onda će i oni se svi ujediniti i neće biti u stanju da ih pobjedi. I možda će i Bizantici da pobjede. On je napisao pismo Hazreti Omeru radijallahu anhu. Hazreti Omer je naredio da pošalje svog brata Muaviju u Kesariju tako da ovaj komandant ne može da dobije pomoć sa strane obale. Hazreti Omer je napisao Muaviji, postavljam te kao emiro za Kasariju, idi tamo i traži pomoć od Allaha protiv njih i uči la havla la kuvvete illa billah.
prijevod da jedino kroz Allahovu pomoć osoba može napredovati. Tražim zaštitu od grijeha i trebamo raditi dobra djela. Zaista Allah je najmoćniji, najuzvišeniji. On je naš gospodar i mi od njega tražimo pomoć. On je naš gospodar i zaista on je najbolji gospodar i pomagač. U Al-Faruku je zapisano Amar bin Al-As je prvi bio koji je napao Surija. Bila je duga borba i nisu mogli da pobjede. Poslije smrti Ebu Ubejde, Hazreti Omar radijallahu anhu je postavio Jezida bin Ebi Sufjana i rekao mu je da ide u Kasariju. I išao je sa 70.000 vojnika i oni su pobijedili taj grad. Kako god u 18. hidžretskoj kad se je razbolio, on je postavio Amira Muaviju umjesto njega i otišao je u Damaskus i tu je on preminuo. Kesarija je na obali mora i to je provincija koja se uključuje, palestinska provincija. Na današnjici nije naseljena, tada je bio jedan veliki grad, imao je 300 bazara i ogromna bizantijska armija je čuvala tu provinciju. Na obali oni su imali veliku tvrđavu i svi su se bojali te tvrđave. Bizantijci su napali islamsku armiju. Na kraju, kada se borba dugo nastavila, 80.000 vojnika njihovih je bilo ubijeno, a broj cjelokupni oni koji su pobjegli iznosi 100.000. Poslije pobjede nad Kasarijom muslimani su dobili mir zato što su njihova armija bizantijska je bila na velikom gubitku, a nisu mogli dobiti pomoć zbog toga što su osvojili ovo mjesto. Hazreti Muavija je poslao pismo i 1/5 ratnog plijena Hazreti Omeru radijallahu anhu. Prema drugom hadisu da je Hazreti Muavija mnogo puta napadao ih i da su ovi ljudi držali veliku odbranu, ali svaki put ih je pobjedio, ali on nije mogao da ih pobjedi skroz. Jedan dan neki Jevrej koji se zvao Jusuf došao je Muaviji i pokazao mu je tunel koji vodi direktno unutar tvrđave i nekoliko hrabrih vojnika su otišli kroz taj tunel i otvorili su vrata te tvrđave i onda je armija napala muslimanska i pobjedili su. Hazreti Ubada bin Samit je bio jedan od ashaba koji je se borio u bitci na Bedru i također se borio i u ovoj bitci. I njegova vrlo hrabrost se u ovoj borbi se spominje na sljedeći način. Hazreti Ubada bin Samit kada su pobjedili Kasariju bio je komandant desne armije muslimanske ili brigade i ustao je i rekao svojim ljudima da se čuvaju grijeha i da dobro se non stop analiziraju šta rade i onda je otišao sa svojom tom grupom i ubili su mnogo Bizantijaca, ali nisu mogli da pobjede ih. Opet se vratili na prvobitno mjesto i opet se obratio svojoj armiji i krenuo u novi napad, ali opet nije pobjedio.
Onda im je rekao: o muslimani, među onima koji su bili u Bejtul Akba, ja sam bio najmlađi i evo živim najduže od njih. I Allah je tako odredio da ja živim toliko dugo i da se evo sad opet borim s vama protiv neprijatelja. Kunem se onim u čijoj ruci je moj život. Kad sam god krenuo sa vjernicima protiv nevjernika, oni bi napuštali ratno polje i mi bi uvijek bili pobjednici. I Allah nam je uvijek davao pobjedu nad njima. Šta se dešava sada? Da ne možemo da ih pobjedimo. I onda je rekao: bojim se od dvije stvari. Ili je neko od vas neiskren, ili kada ih napadamo niste iskreni. Onda im je naredio da traže od Allaha da postanu šehidi sa punom iskrenošću. Rekao je: ostaću naprijed i neću se više vraćati dok nam Allah dželešanuhu ne da pobjedu. Ili da postanem šehid. I onda su krenuli na njih. Hazreti Ubada bin Samit je tada sišao sa svog konja i krenuo pješke. Onda je jedan ensar je rekao da vođa muslimana, njihov komandant, ide pješke i bori se protiv neprijatelja i svi tako da urade. Onda su svi krenuli na Bizantice i onda su Bizantici pobjegli u tu tvrđavu. I na isti način je i Gaza bila pobjeđena. U toku hilafeta Ebu Bekra radijallahu anhu, Gaza je bila već jednom pobjeđena, ali su se morali povući od tale poslije. A Hazreti Amar bin Alas, kada su muslimani pobjedili ovo mjesto, je bio je sigurniji zato što neprijatelji nisu mogli doći s te strane. Hazreti Halifat al-Mesih kaže: nastavit ću da govorim u vezi ove teme na sljedećoj hudbi, ali sada ću da spomenem neke članove džamata koji su preminuli i klanjat ću im njihove dženaze poslije džume. Prva dženaza je od cijenjene Hatidže sahibe, supruga od Movlike sahiba koji je bio misionar u Karali. Preminula je u 80. godini nedavno. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Njen otac Kehni Muhidin sahib je bio jedan među prvim Ahmedi muslimanima u Karali. Ona je bila uvijek vrlo pobožna, regularna u svojim namazima, zadovoljna sa svim što je imala. Njen suprug je bio misionar i često bi putovao dugo vremena, kako god ona nikada ne bi se žalila na to. Ona je iza sebe ostavila 2 sina i 5 kćerki. Bila je Musija. Kej Mahmud sahib, njen sin, je bio misionar i on je također preminuo u 54. godini. Njen najmlađi sin je Mualem u džamatu i sve njene kćeri su udate za misionare, da je Allah podari oprost i uzdigne njen status. Sljedeća dženaza je od Malik Sultan Rashid saheb. On je bio emir u tom mjestu. Preminuo je između 23. i 24. augusta. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Hvala Allahu, on je bio Musi. Njegov otac je uzeo bejat od Hazreti Muslim Mauda u 23. godini. Njegov otac je bio jedini Ahmedi u familiji. Aisha Sadika sahiba je bila njegova majka. Hazreti Muslim Maud je sklopio njihov brak.
Njegov djed je bio vrlo važan u britanskom sudu. Njegov djed je prihvatio Ahmedijat 4 godine poslije svog sina. On je služio dugo vremena u džamatu kao emir. Kada je umro, bio im je u tom mjestu lokalni presjednik. Prije Ahmedijata oni su bili vrlo kao ovo svjetska, volili su materializam i sve, ali poslije Ahmedijata su se promijenili. Iako njegov otac kaže nije napustio, neki dio volio i dalje da se, što se tiče ove svjetskih poslova, da i time se bavi. On je prvo potpisao vasijet da plaća 1/10, poslije je to promijenio na 1/7, 1/10 na svoju imovinu, a 1/7 je plaćao na zaradu. Njegova sestra Rašida Sjal piše: Hazreti Halifatul Mesih IV je jednom rekao: tvoj otac je kao jedan mač u Ahmedijatu bez oklopa i također tvoja braća su takva. Ona dalje kaže u vezi njenog brata Malik i kaže da je on imao veliku poslušnost prema hilafetu i uvijek je služio, bio je vrlo pobožna osoba i kad bi ga god neko vidio, jednostavno je izgledao vrlo skromna osoba, nikada ne bi govorio mnogo u vezi svoje vjere, ali to se moglo vidjeti. Uvijek bi molio dugo u noći za svoje prijatelje i porodicu. Niko od njegovih prijatelja ili ljudi se nije vratio iz njegove kuće praznih ruku. Mnogi su nekada i to koristili na loš način, ali on se nikada nije zbog toga brinuo, kao njegovo dobročinstvo. Jedna žena je došla i rekla šta će se desiti onim ljudima koji su se koje je on hranio. Ona je rekla, on je bio toliko velikodušan prema svima. Nekoga je jednom pitao da li će se ljudi sjetiti njegovog ovog dobročinstva. On je rekao pa možda i neće, ali sve što je radio, on je radio da Allah bude zadovoljan sa njim. Njegova sestra Naima Saiba kaže, moj brat je imao veliku žar za tablik i također je uputio mnoge ljude i uvijek bi tražio nove načine da govori u vezi vjere i onda govorio je mnogo u vezi smrti Isa alejhi salama, iako je to bilo vrlo opasno. On je volio da se nasamo moli dragom Allahu. Također je sanjao mnoge snove koji su se ispunili. Jednom je bio u teškoj situaciji financijskoj, negdje je putovao i kaže molio se dragom Allahu da mu pomogne i onda je otišao da prošeta i čuo je glas koji govori kao nemoj da sumnjaš u Allahovu milost. Također jednom je bio puno zabrinut zato što je trebalo da održi govor, ali je bio previše zauzet da pripremi i tom govoru je prisustvovao jedan od halifa. On kaže bio je previše zabrinut, ali izutra kad su ga vidjeli bio je puno radostan. Pitali su ga kakva je to promjena u raspoloženju. On kaže da je u snu sanjao Halifatul Mesih III. Rahimullah koji mu je izdiktirao jedan govor i on kaže da je spreman i bio je puno sretan. Imao je veliku
veliku vjeru u Allaha i jednostavno bezbrižno živio u svom selu iako je bio okružen opozicijom. Nikada nije bio zabrinut, bio je vrlo hrabra osoba i rekao je: ma nijedan list ne može da se pomakne bez Allahovog odobrenja. I jednom je neko došao da traži pomoć i neko mu je rekao kao vrati ga, nemoj pomagati. On je rekao kako da, ako je Allah poslao nekoga i da ja budem ta pomoć koju Allah pruža pomoć kroz osobu koju Allah pruža pomoć, kako da ja vratim tog čovjeka. Pročitao je knjige obećanog Mesije mnogo puta. On je posjedovao mašala mnogo kvaliteta, redovno klanjao namaze, postio, redovno bio na klanjao tahadžud. Uvijek je mirno i mudro govorio i uvijek bi govorio tabliku da mu Allah oprosti i da milost. Sljedeća dženaza je Brother Kajum iz Indonezije, preminuo je u 82. godini. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Bio je sin od Abdul Wahid Saheb. On je prvi misionar koji nije bio porijeklom iz Indije ili Pakistana. On je imao završio je koledž za hemiju, poslije je otišao da se školuje u Francuskoj, magistrat u ekonomije. Onda je bio zaposlen u energetici. Kada je se penzionisao, često bi ga zvali jer je bio ekspert u svojoj struci. U 72. godini završio je doktorat u hemiji. On je služio svoju zemlju. U 1973. godine je predložio neki dobar nešto u vezi prirodnog gasa što je dobilo veliku revenju za njegovu zemlju. Bilionima su na tome zaradili. Iako u Indoneziji u nekim mjestima Ahmedi prolaze kroz mnoge poteškoće, ali naša je dužnost da moramo ostati lojalni zemlji u kojoj živimo. Abdul Kaim Saheb je također dobio najveću pohvalu u državi. Također 2005. je dobio još neku vojnu nagradu kao hero u zemlji. I ti ljudi koji dobiju tu vojnu nagradu, oni imaju specijalno mezarje gdje se ukopaju. Kad preminu, on nije želio tu da bude ukopan i onda on je bio u mezarju gdje se musi u njegovoj tom mjestu ukopavaju, tu mu je dženaza održata. On je bio vrlo nježna osoba, brinuo se o svojoj braći i sestrama. Njegov otac je mu rekao da se brine za njih i on je cijelog života se brinuo za svoje braću i sestre. On se ponašao ekstra dobro prema misionarima i ljudima koji su dali život u službi džematu. Njegov brat je također mlađi misionar i nacionalni predsjednik Indonezije. On je bio vrlo pažljiv, koje god radio pod njegovom upravom. Jedan čovjek kaže da je on radio za njega i on mu je platio školovanje i ovaj čovjek kaže da je on čitao knjige od obećanog Mesija alejhi salama i poslije je prihvatio
Ahmedijat. On je bio toliko dobročinljiv, prema svima se ponašao fino, jednako. Jedan iz vlade je rekao da je ovo čovjek koji je bio vrlo inteligentan, čovjek koji je radio mnogo, ali čovjek koji je bio toliko skroman. On je imao veliku ljubav prema hilafetu i džematu. Kad god bi džemat tražio neku pomoć ili ako bi prolazio kroz neke poteškoće, on bi prvi bio da pomogne. Hazreti Halifatul Mesih IV je boravio u njegovoj kući kad je posjetio Indoneziju. Dok je radio u vladi, nikada nije krio da je on bio Ahmedi, iako se progon posle i povećao, nikada nije krio koji šta je i uvijek bi govorio o džematu. Jednom glavni za električku kompaniju je rekao zbog toga što se nisu imali dovoljno vode, kao da će morati da uvedu da se struja isključuje. Bilo mi je rečeno ovome da ode kod Kajum sahiba da mu pomogne. On mu je rekao, ako želiš pomoć, napiši pismo našem Halifatul Mesihu. I on je poslao pismo Halifatul Mesihu za tu kompaniju. I on kaže, poslao sam pismo u utorak, sljedeći dan je bila tolika kiša da je bilo dovoljno vode da imaju struju. U Parongu kad su pravili misionarsku kuću i centar, oni nisu imali dovoljno financija. On je rekao da se ne brinu i on je rekao da će onda plati sve. 2 godine poslije velika džamija je napravljena, misionarska kuća, kuća za goste. On je sve to finansirao. Na početku kad je MTA Indonezija započeta, on i njegova supruga su sve to finansirali. Njihova kuća je također bila kao studio korištena. On je također plaćao te radnike. Isto tako u homeopatskoj klinici on je također sve to isplaćivao. Finansijski se također on je mnogo uložio za kuću koja se, indonezijska kuća za goste u Kadijanu koja se pravi. On je također kupio mnogo kuća oko centra i to džemat koristi. Također iz Indonezije misionar piše, nekada bi imali velike diskusije u toku sastanka. Ako bi nacionalni predsjednik koji je bio njegov mlađi brat rekao da trebaju da završe diskusije, on bi odmah prestajao da govori i ne bi predlagao nikakve ideje. Da uzvišeni Allah mu podari milost i oprost. Sljedeća dženaza je od cijenjenog Dauda Rezak sahib iz Benina. 27. avgusta je preminuo u 74. godini. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. On je među prvim Ahmedi u Beninu i jedini u svojoj porodici. 1967. godine je primio Ahmedijat od starijeg brata koji je bio prvi Ahmedi u Beninu. Njegova djeca i žena nisu Ahmedi, da uzvišeni Allah im pomogne da se pridruže Ahmedijatu.
Jedan misionar piše, kaže da mu je prije nekoliko dana nego što će preminuti ispričao kako je on prešao na Ahmedijat. On kaže da je njegov brat primio Ahmedijatu dok je bio u Nigeriji i on je čuo da ljudi govore svašta o Ahmedijatu i otišao je da vidi svog brata i vidio je da on ima na svom prstu alejsala prsten i pitao sam ga kakav ti je to prsten i šta znači taj prsten. I on mi je rekao da je to samo, tu se nalazi ajet iz Kur'ana i da znači zar nije Allah dovoljan svom sluge i da je to Hazreti Mirza Gulam Ahmed iz Kadijana učio svoje džematlije tome i onda je pitao svog brata da li je Ahmedijat različit od Islama. Njegov brat je rekao imam kojega smo očekivali, on je već došao i ja vjerujem da je ovo istinski islam. I on kaže kad sam to čuo ja sam počeo da čitam knjige od obećanog Mesija alejhi salama i kad je pročitao filozofije učenja islama onda je prihvatio Ahmedijat. On je bio školovani Ahmedi iz Benina, u Francuskoj je završio magistrat. On je radio u energetici u Beninu i tu se i penzionisao. Bio je vrlo poznata osoba u tom mjestu, redovan u namazima, također u tahadžudu, bio je vrlo predan vjeri, iskren, imao je veliku ljubav prema obećanom Mesiji i halifama i čitao je literaturu džematsku, služio je mnogo u raznim odborima u džematu, također za Humanity First organizaciju. Nekad ne bi čitav dan ni jeo, ali bi radio volonterski rad. Doktor Kamer Ali Saeb kaže ja sam služio kao doktor u Beninu. U toku medicinskih kampova nije uopšte bilo važno da li je on radio čitav dan, da li je kasno lijegao. Svaki put kad bi ustajao vidio bi ga kako klanja tahadžud. Muzafer Ahmed Sahib koji je misionar kaže kad bi god on održavao govore uvijek bi govorio u vezi uvjeta bejata i rekao je dok zaista ljudi ne shvate šta znači zar Allah nije dovoljan svom slugi, oni nikada neće napustiti materijalizam. Nacionalni predsjednik piše da je 2006. godine 30 ekara dao za džemat svoje zemlje. Ja sam ga pitao da on izgradi zgradu koja će služiti gdje se Kur'an uči. On je se nasmijao i rekao ako Bog da to će uraditi. Sada se ta zgrada već pravi. Kad je otišao u neko sirotište, rekao je ovome Ali Sahibu, doktoru, da treba dobro da se brine za tu djecu i za njihovu sigurnost, jer su oni djeca džemata i oni su djeca ove države i mi smo njihovi roditelji, svi smo mi njihovi roditelji i molio se za njih i uvijek je davao knjige djeci, da uzvišeni Allah mu podari milost i oprost i uzdigne od sviju njih status na ahiretu. Kao što sam rekao, poslije džume klanjaću im dženazu u odsustvu. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر